Lavorike Olgijević, dokumentarni film niške rediteljke Jelene Stojanović. Inače, tehničke i materijalne uslove za predstavljanje filma obezbedili su Dom kulture Pirot, Narodno pozorište Pirot i Istorijski arhiv u Pirotu. Reč je o dokumentarnom filmu. Posle projekcije filma sa publikom i sa rediteljkom filma razgovarat će Dejan Dabić, stručni urednik i, da kažem, tehnički urednik filmskih susreta u Nišu, filmski kritičar takođe, tako da će biti jedno divno druženje, nadamo se. Inače, film će predstaviti Forum Artistikum iz Niša i kao gost iz Forum Artistikuma biće montažer Velimir Stojanović. Inače, Forum Artistikum već treći put predstavlja svoje filmove u našem gradu. Prvi put je to bilo 2017. godine kada je predstavljen film Kraljevski top istorije srpske krune. Drugi put je bilo prošle godine kada su nam predstavili film Čuvari i evo sada treći put. Film Trnje i Lovorike Olgi Ilić, dokumentarni film, interesantan i za arhiv, zbog toga što je rađen na osnovu dokumentarne i historiografske građe, ali takođe interesantan i za pozorište i Dom kulture, zato što govori o čuvenoj niškoj filmskoj glumici s kraja 19. i početka 20. veka, po mnogo čemu posebnoj ženi, interesantnoj, svestranoj, ona nije bila samo glumica, čućete, vidjet ćete, iz filma bila je i operska pevačica i pesnikinja, umetnica na više polja i zbog toga veoma interesantna kao ličnost.